Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mi smo, braćo, gore u Tuzli održali 5 dersova, ili tako? 5 nedjelja sam bio gore. I u tim našim druženjima smo obradili jedne teme koje smo, nešto smo govorili o njima, odnosno, govor je bio vama ovdje malo poznat. Međutim, gore smo obrađivali još nešto što nismo ovdje obrađivali. Nismo govorili to o tome ovdje. Razmišljao sam o tom da ih ponovim, međutim, smatram da je to gubljenje vremena. I onaj koji hoće da vidi o čemu se radilo, može se to potražiti. Ti dersovi su snimljeni, svi. More se to uzeti, ne znam, nijem presnimiti, ovdje staviti kod nas. Tako da, ako želi da to posluša. A od danas ćemo, bi'idhnillahi ta'ala, krenuti sa novom tematikom. Krenut ćemo sa problematikom dave. O čemu se radi? Vama je, braćo, poznato da nažalost, danas svako govori o islamu. Vama je poznato da neko ko nije šerijetski obrazovan se predstavlja ljudima u odori šejha ili učenjaka. I ljudima donosi fetve i prepire se, a one koji su tražili šerijatsko znanje nazivaju pogrdnim imenima ili se sa njima ismijavaju. Također vam je poznato da se na ovo malo teritorije u ovoj Bosni razvilo nekoliko tih menheđa, različitih pravaca, a svi se pripisuju, znači, takozvani davi tevhida, ako se može tako da kaže. Ili pripisuju se menheđu na kojem je bio Selefu Saleh. Ajna. Mi smo govorili kad smo bili gore u Tuzli sad skoro, kako se, znači, prepoznavaju oni koji su na menheđu istine u vremenu smutni i nerijeda i oni koji traže znanja, ako ga traže, kako ga traže, ako su kako treba, uče ga kod učenjaka, ako nisu kako treba, uzima ga iz knjiga i tako dalje. Znači, govorili smo kako da se prepozna onaj koji poziva nekoj zabludi. I taj naš ders prvi je govorio o tome, o rivajetu imama Ahmeda, da će najtežu kaznu imati ko? Imamu dalale. Između ostaloga, imam ili predvodnik koji poziva u dalale i zabludu. Sada ćemo bi idnillahi ta'ala početi jedan ciklus, inša Allahu ta'ala, gdje ćemo moći da prepoznamo onoga koji poziva u zabludu. Da'ija ila dalale, ili pozivač u zabludu, i u ono što je pozivao poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme, i u ono u što su pozivali vjerovjesnici i poslanici prije njega. Govorit ćemo večeras bi idnillahi ta'ala odpočeti ovaj ciklus sa općim propisom oko toga, propis same dave, propis pozivanja nekoga u islam, propis pozivanja onoga u Allahu Đelešanu vjeru, ili kako da pojasniš nekome propis određeni, da li ti to obaveza, da li je to fardul kifaje, propis na zajednicu i tako dalje. Prvo što ćemo spomenuti je govor uzvišenog subhanahu wa ta'ala gdje kaže val takum minkum ummetun jedu'une la khayri wa ya'murune bil ma'rufe yunhevne anil munkari wa ulaike humul muflihun. Neka kaže, bude od vas skupina, ummet. Jedu'une ila l'khayri, koja će pozivati, jedu'u da'va, koja će pozivati ila l'khayr, ka dobro. Ja'murune bil ma'rufi, koji će naređivati na dobro, wa enhevne anil munkeri, i koji će odvraćati od zla, od munkera i lošeg. Ulaika humul muflihun, kaže Allah Dželešanu, a ti su oni koji će uspjeti. Uspjet će, znači, šta? Onaj koji bude pozivao na šta? U hajr. Svaku vrstu dobra. Koji bude naređivao na dobro i odvraćao zla, kaže Allah Dželešanu, garantuje za njega da će šta? Da uspije. Ali je rekao, minkum ummetun. Od vas.
Islamski učenjaci se razilaze ovdje da li ovo znači onaj dio samo posebna skupina ljudi ili se odnosi na sve. Većina islamskih učenjaka kaže da je pozivanje ili dava fardul kifaje. Šta je fardul kifaje, znam ko od vas da mi kaže? Odlično. Ako je uradi određena skupina ili jedan, spada obaveza svi sa ostali. Ako je niko ne izvrši, svi su griješni. Jeste razumjeli ovo? Pa kažu fardul kifaje. Ako znači određena grupa uzme tu obavezu na sebe i poziva ljude Allahu azza wa jalla, odgovornost spada sa ostali. Mi ćemo naravno, braćo, kasnije obrađivati uvjete onoga koji poziva. Uvjete daje. Tako da ćete vidjeti ko je taj koji možda poziva. Jer od islamskih učenjaka smatra, ne slaže se niti sa onima koji kažu da je fardul kifaje, niti oni koji smatra da je fardul ain. Fardul ain obaveza svakog pojedinca. Nego kaže, neka bude osnova da je fardul kifaje. Ali kaže, često se, skoro svaki musliman nađe u situaciji kada mu je obaveza da nekome pojasni određeni propis. Jel tako, nije tako? Često se insan nađe u situaciji. Nisi školovan, nisi učen, ne poznaješ, nemaš znanja. Ali, shodno onom što si ti naučio, vidiš da ispod tebe ima još onih koji su gorim halu od tebe. Ne zna namaz, ne zna propise zana, ne zna propise abdesta. U tom momentu postaješ li daje, ne postaješ podučavajući ga abdestu, postaješ. Zato kažu da je ovo shodno mogućnosti insana. I ovo ćemo, inša Allahu ta'ala, ostaviti na ovome. Nećemo reći da je fardul ain, nećemo reći da je fardul kifaje, nego ćemo reći da se često može insan naći u situaciji da iako nije učen, opet se stavlja u poziciju da će morati nekome pojasniti određeni šerijatski propis, jer ga on znade, shodno svoje manjkavosti znanja, jer je ispod njega, jer je taj kojim on pojašnjen daleko ispod njega u nepoznavanju šerijatskih propisa. Pa ime. Islamski učenjaci, braćo, složni su da je pozivanju Allahu azza wa jalla najčasniji posao. Zbog čega? Zato što je Allah subhanahu wa ta'ala za poslanike ljudima i vjerovjesnike ljudima slao koga? Najbolji ljudi na dunjaluku. Nikad Allah azza wa jalla nije poslao nekome narodu čovjeka koji je bio poznat po lošem. Nego je narodu koji je poslat poslanik ili vjerovjesnik slat onaj koji je od najboljih među njima. Nije ga bilo boljeg u moralnim osobinama. I to je najčasniji posao. Međutim, posao koji je i najteži. I posao gdje često nećeš vidjeti rezultat. Zato kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem u vjerodostojnom hadisu, doći će vjerovjesnik na sudnjem danu, a sa njim narod iza njega. I doće, kaže, vjerovjesnik na sudnjem danu, a sa njim nekoliko njih. I doće vjerovjesnik na sudnjem danu, a nema nikog iza njega. Sam. Narod odbio. I nije htio prihvatiti ono sa čim ga Allah dželešanu poslao. Što znači da je ovo posao težak ili lahak? Težak. Kroz kuranske ajete kada čitate kazivanje o vjerovjesnicima, naćete na kakva su zla, na kakva iskušenja, na kakve uvrede su vjerovjesnici poslanici nailazili. Kada čitate siru poslanika sallallahu alejhi ve selleme, također to jasno vidite. Što znači da onaj koji poziva Allahu azza ve dželle, braćo, jeste u veoma neugodnom položaju. I često se nađe stisnut, često se nađe izvrijeđan, često se nađe ismijavan. Zato su islamski učenjaci napisali djela kako da taj koji često bude vrijeđan, kako da taj koji bude često ljagan, kako da taj koji bude često stisnut, osaburi.
I kako da postupi, rekom salam, u situacijama kada ga to pogodi. Allah subhanahu wa ta'ala, braćo, kaže za Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, inna arsalnake šahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'ijan ila Allahi bi iznihi wa sirađen munira. Allah Đelešanuh kaže, mi smo te, kaže Muhammede, poslali, Allah ga poslao, da budeš svjedok za i protiv ljudi. I da budeš mubešir i da ljude, mu'mine koji budu povjerovali u tebe i odazvali se onome čemu pozivaš, obraduješ nagradom na sudnjem danu, mubešir. Wenevira, i da budeš od onih koji će opomenuti oni koji odbaci ono sa čim si došao. Wada'ijan ila Allahi bi iznihi, i da budeš pozivač Allahu. Da'ija koji poziva Allahu bi iznihi, uz njegovu dozvolu. Ne uz diplomu koji bude dobio određeni na medresi ili na fakultetu. Da'ijan bi iznihi wa sirađen munira, i svjetiljka koja sija. Znači, Allah subhanahu wa ta'ala, a je Allahov poslanika sallallahu alaihi wa sallam poslao da ljude poziva kome? Allahu. Ovdje islamski učenjaci shodno ovom ajetu kažu, ne smije se dogoditi da daija zanemari svoju ulogu u životu. Pa da umjesto Allahu azza wa jalla pozove menheđu. Da umjesto Allahu azza wa jalla pozove džematu koji ga podupire, ideji koji džematu nosi. Bez obzira kakva zajednica bila. Bez obzira kakva zajednica bila. Da li bila islamska zajednica, da li bio džemat, da li bio organizacija, jok. Daija mora pozivati kome? Allahu azze wa dželle. Usprkos što će se neko pobuniti možda u džematu ili zajednici, pa te može izbaciti ili istjerati. Ne smije se ovo zapostaviti, nego se mora čime pozivati Allahu azze wa dželle. Vi ste, braćo, svjesni, ubijeđen sam, da danas mnoge daje pozivaju kome? Džematu. I smatra da onaj džemat u kojem se on nalazi jeste znak prepoznatljivosti da je insan na uputi. I ko se odazove ovome čemu mi pozivamo, taj je spašen i pripada spašenoj skupini. A ko se ne odazove našemu šehu ili našem daji, taj je u zabludi i propasti. A prigovor njemu jeste prigovor šarijatu. I ovome smo govorili. Dakle, isključivo mora insan, kada poziva, da poziva kome? Samo Allahu subhanahu wa ta'ala, i da isključi sve ono drugo mimo toga. A kod nas, kakvo je stanje, znači u zadnjih nekoliko godina, ovo se zanemarilo. Uzeli su se ajati, uzeli su se hadithi kao plašt pozivanja Allahu. Međutim, kada malo dobro razmotriš, u stvari jeste pozivanje medhebu, pozivanje menheđu ili pozivanje džematu. Tajib. Kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallame, potkrepljujući, znači, ono što smo spomenuli prije toga, Beligu anni walau aya. Hadis bilježi imam Buhari u svome sahihu, imam u Tirmidhi i ostali. Kaže, prenesite od mene makar jedan ajet, odnosno makar jedno riječ, što bi rekli moj savjet ili hadis koji je došao. Shodno ovome kažu islamski učenjaci također, što god musliman zapamti od sunneta Allahovoga poslanika alejhi salatu vesselam, dužan je da ga prenese na one do kojih ovo nije doprlo. Međutim, kasnije kada budemo, braćo, mi razrađivali ovu tematiku, vidjet ćete kako ovo prenošenje iziskuje poznavanje znanja o kojem govori određeni daija ili tematike. I također iziskuje poznavanje onih koji prihvataju ili slušaju ovo o čemu on govori. A onaj osnovni šart koji smo govorili jeste da mora taj daje ispunjavati određene uvjete. O čemu se radi? Daja također mora poznavati tematiku o kojoj govori. Ne može se, braćo, dogoditi da je čovjek u određenoj meseli nešto ili površno
podučen. A zatim pokušava to da on džematu 200 ljudi pojasni. A sam nije razradio tu meselu. Jeste mi razumjeli? Dakle, tematiku koju daja prenosi mora poznavati u tančine. Ovdje se mnogo braćo griješi. Jer određeni studenti koji smo studirali vani, nešto smo naučili, često smo naučili meselu samo u njenom jednom dijelu. A zatim tu meselu, posao si šejh, imaš 200-300 ljudi ispred sebe, ti onda to tefsiriš, tumačiš, jednosmjerno. I naravno ćeš onda napraviti kod svih ti koji te slušaju, ubijeđenost da ono što si im rekao jeste samo tako. Nakon određenog perioda naletiš na jednog drugog ili ćeš naći u nekoj knjizi, da u stvari postoji po toj meseli i drugi ili treći govor, koji je govor naravno nije poznavao. Dakle, mora se poznavati tematika o kojoj se govori, u šta se poziva. Kao što se mora poznavati stanje onoga koji se poziva. Zato kaže Ibn Qayyim al-Jawzi u I'lamu al-Muwaqqi'in, koji je tamo pet nekih osnova koje mora poznavati muftija. I kaže Imam Ahmed je ovih pet osnova uzimao kao okosnicu. Između tih pet osnova kaže jeste da muftija mora poznavati stanje onoga kome izdaje fetvu. Zbog čega? Jer će mu se, kaže, zlikovac prikazati u odjeći onoga koji je dobar. Zalim koji čini nasilje pokazat će mu se u odjeću onog kojem je nasilje učinjeno. Lažev će mu se prikazati kao iskreni. Je li tako ili nije tako? Pa će, kaže, biti na taj način zaveden pa će presuditi bez da ne prepozna ili ne poznaje stanje insana koji dolazi da ga pita u određenom meseli. I ovo se danas događa i ovo se danas događa. Mi znamo, inače ljude koji su poznati po laži i poznati po lošim osobinama, da se vješto utkaju određenom medaji i prikažu sebe kao otmjenog insana i najčasnijeg insana. A onoga s kojim on ima nerazriješene račune, prikaže kao najlošijega insana. I ovaj onda samo zadovolji se sa njegovim govorom i presudi i dane sebi završi s tim činom, bez da se vrati uopšte na onoga da ga upita o njegovom stanju. Dakle, neupodno da se poznavaju ove tri stvari, a o njima ćemo mi detaljno da govorimo. Kaže subhanahu wa ta'ala, između ostaloga, kada se govori tamo o pozivanju samo Allahu Đelešanu, vedu'u ila rabbik, kaže, pozivaj svome gospodaru. U drugom ajetu kaže, udu ila sabili rabbik, pozivaj na putu svoga gospodara ili pozivaj ka svome gospodaru. Bil hikmeti, sa mudrošću, wal mev'izati, sa lijepim govorom, el haseneti, lijepa i prigodna. Ovo su osnove kako da insan, kada poziva nekoga, treba da postupi. Treba da postupi kako da poziva Allahu azzavadžele svome gospodaru, da bude tu da hikma, mudrost, da iskoristi sve načine kako da to ljudsko srce pridobije. Mudro da postupi. Jer nama nije bitno osim šta? Ljudsko srce. Kako ljudsko srce pridobiti, odnosno vratiti ga Allahu azze ve dželle. Jer smo rekli da se u ljudskom srcu nalazi šta? Razum. Kako pridobiti taj razum da bude pokon Allahu azze ve dželle? Iskoristiti metodologiju. Zato kaže Allah dželešanu bil hikme. Zatim kaže el mev'iza, el hasena, i sa lijepim i prigodnim govorom. Sa lijepim i prigodnim govorom. A ne da kažeš određene riječi koje će skupo koštati, odnosno da će čovjeka udaljiti od Allaha i od Allaha Đelešanu uvjeri. Zato kažu Arapi, kao sam spomenuli jedan puta, likuli mekani makal, kaže za svaki onaj, za svako mjesto postoji podesan govor. Posebna prilika, poseban govor. Određena prilika, određen govor. Jer je bitno kod onoga koji poziva da pridobije ljudsko srce, da ga vrati Allahu azza wa jalla. Mi ćemo inša Allahu ta'ala nastaviti drugi puta, pošto imamo sad halku, da i taj dio ispotpunimo. Drugi puta ćemo bi idhni Allahi ta'ala ući, znači, u tematiku obrađivanja, znači, određenih grešaka koje se je upalo od onoga na čemu je bio Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, na čemu su bili imami umeta i na čemu se danas nalazimo i mi i drugi, a koji tvrde da pozivaju Kur'an i sunnetu, kulu kavli hada, u astagfirullahe,
Nema neko.